Poštovani građani, povodom obeležavanja Dana sećanja i 25 godišnjice NATO bombardovanja, Udruženje herojske 37. motorizovane brigade u saradnji sa lokalnom samoupravom Raška i komandom garnizona Raška sačinila je plan aktivnosti povodom tog dana. U 10 sati okupljanje članova ispred Doma vojske u Raškoj, u 10:15 časova organizovanja šetnja sećanja sa povorkom sa panom poginulih pripadnika kroz Rašku do kasarne, u 11 sati protokolarni deo parastos, polaganje venaca, obraćanje zvanica porodicama poginulih i ostalim gostima, u 12 sati zajednički ručak za sve prisutne u vojničkom restoranu, u 13 sati godišnja skupština Udruženja herojske 37. motorizovane brigade u vojničkom restoranu, u 17:13 sati projekcija filma Herojska 37. motorizovana brigada u bioskopskoj sali Centra za kulturu grada Raška, a u 20 promocija knjige Srpsko srce Johanovo u bioskopskoj sali Centra za kulturu Gradac takođe. U međuvremenu, shodno obavezama predsjednika opštine, primit će delegaciju udruženja na razgovor. Ovim putem pozivam sve pripadnike 37. motorizovane brigade koji su se učlanili i one koji nisu se učlanili, da dođu da se poklonimo senima naših heroja. Veliki pozdrav i vidimo se u nedelju 24. marta.